Crkvena opština Novi Kostolac i klub ljubitelja knjige Majdan iz Kostolca su u okviru Dana svetih ravnoapostolskih Kirila i Metodija organizovali po sedmi put književno-duhovne susrete Kostolačka Žiška. Manifestacija je organizovana u okviru velikog jubileja, 1150 godina prosvetne i hrišćanske misije Kirila i Metodija i trajala je, kao i ranijih godina, tri dana, od 22. do 24. maja. Svi programi su održani u crkvi Svetog Maksima Ispovednika u Kostolcu. Završni dan manifestacije započet je svetom liturgijom i sečenjem slavskih kolača, PD Kostolac usluge i po prvi put kluba ljubitelja knjige Majdan. U tradicionalnom muzičko-poetskom programu Azbukovanje duha učestvovali su pesnici iz Beograda, Kruševca, Bugarske, Petrovca na Mlavi, Niša i Požarevca. Pridružili su im se i kostolački pesnici, kao i protonamesnik dr. Željko Đurić iz Smedereva. U muzičkom delu programa prisutne su oduševili nastupi devojačkog hora Dunavska lira sa dirigentom Marijom Mitić i Mihajla Stojića iz Kostolca, kao i Jelene Jovana Stanojević iz Ivankovca. Dečji hor Dunavska lira imao je tu čast da prve večeri kulturne manifestacije Kostolačke Žiška nastupi sa dve kompozicije, čime najavljujemo i celovečernji koncert koji će se desiti 6. juna u 19 časova, pa pozivamo sve zainteresovane da dođu i da nas poslušaju i ohrabre svojim aplauzom. Na poslednjoj večeri Kostolačke Žiške, na samom zatvaranju, opet čast je imao gradski hor Dunavska lira, to jest ženski deo hora Dunavska lira, da učestvuje u kulturnom programu sa tri kompozicije. Otvorili smo manifestaciju sa duhovnom kompozicijom Tebe pojem Stevana Mokranjca. Zatim ste mogli da čujete od kompozitora Davorina Jenka Oj Ljubo Ljubo i na kraju Starogradsku na Studencu. Bila je to još jedna uspešno organizovana manifestacija u kojoj su se sjedinili profesionalizam i visok umetnički nivo učesnika programa i entuzijazam organizatora, kao i lepota umetnosti i ljubavi objedinjeni duhom pravoslavlja. Tako je Žiška u Kostolcu, jednom upaljena, potvrdila svoje postojanje i nastavila da traje i obasjava neugašena.